Do sada mart nije bio mjesec sa obilnim padavinama, ali ove godine je drugačije. Treći mjesec u godini počeo je kao nikad, i to odmah prvog dana. U Beogradu prvi mart je poneo titulu najhladnijeg u posljednjih 30 godina, a možda i svih vremena, sa temperaturom od minus 14 stepeni. Čudljivost tu nije prestala, pa je Sombor, gde je izmeren minus 21 stepen, prešišao Sjenicu kao uobičajeno najhladniju. Ledeni dani brzo su prošli, ali za početnim šokom sledi nova, netipična i neugodna nesvakidašnjica koja će se otegnuti mnogo duže. Prema prvim prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u 31 dan marta jedva da se stisnulo 5 suvih dana bez kiše. Svakako da će biti kišovito, ali već nakon 7 dana prognoze nisu pouzdane. Ne možete da precizirate. Sigurno je pred nama veoma promenljiv mjesec sa čestim neoblačenjima i uglavnom kišom, napominje meteorolog Đorđe Đurić. Gledajući Beograd i Srbiju, najveća količina padavina je tokom maja i juna, a najmanja na kraju zime. Uporno dobovanje kiše možda ne utiče dobro na raspoloženje, ali optimizam može da podigne činjenica da se uz njega nećemo klizati i smrzavati. Ledeni talas je iza nas. Uslova za sneg bit će u višim planinskim predelima i još tokom vikenda na severu i istoku Srbije. U jutarnjim satima vikenda ima uslova i za ledenu kišu. U bližem periodu maltene svakodnevnu. Padaće i u subotu i u nedelju, u ponedeljak tokom dana prestanak padavina, uveče ponovo na oblačenje. Zatim u narednih 10 dana česta je pojava kiše, s tim da će biti toplije, sa temperaturama primerenim martu, oko i iznad proseka. Na početku veća razlika bit će između hladnijeg severa i toplijeg juga, na kom će biti oko 14 stepeni, najavljuje Đurić. Ipak nema sumnje da sledi izuzetno netipičan period u Srbiji. U proseku je mjesec sa najmanje padavina već decenijama, što ne znači da pojedini godina ne bude suprotno. Neuobičajeno je jer mart nije mjesec koji se odlikuje povećanom količinom padavina. Gledajući Beograd i Srbiju, najveća količina padavina je tokom maja i juna, a najmanja upravo na kraju zime. Biće česte, ne takve da obilna kiša pljušti svakodnevno, ali će biti promenljivo sa prodorima vlažnih vazdušnih masa sa Atlantika i Mediterana, koji će donositi čestu kišu, objašnjava Đurić. Kako meteorolog kaže, celokupno topliju zimu, koja je uskoro iza nas, možemo da uporedimo sa nekim udaljenijim krajevima. Osim Britanije, toplija zima je i u zapadnom delu Kanade, Vancouveru. Imaju retku pojavu snega, česte su kiše, temperature su iznad nule. Imali smo zimu uobičajenu za severni deo Jadrana, Trst i Veneciju, poredi Đurić. Uz topljenje snega sa višim temperaturama stižu i svakodnevne padavine. Treba biti vrlo oprezan. Ako dođe u početku do poplava, ugroženi su zasad ljudi koji žive oko manjih reka, u brdsko-planinskim predelima, jer to su reke sa malim koritima i prave problem sa obilnim padavinama i topljenjem snega. Vrlo brzo dođe do tih bujičnih poplava, ali i vrlo brzo prođu. Kada je reč o Dunavu i Savi, njima treba mnogo više vremena, objašnjava Đurić.